Nakon što smo iza sebe ostavili najtopliji jun u istoriji merenja u našoj zemlji, sada svedočimo jednom od najintenzivnijih i najdugotrajnijih toplotnih talasa u istoriji merenja u Srbiji. U Ćupriji su zabeležena 4 uzastopna dana sa maksimalnim temperaturama preko 40 stepeni, a prethodnog vikenda, tokom noći između 13. i 14. jula, temperatura u Vršcu nije padala ispod 31,2 stepena, više od 10 stepeni Celzijusa iznad granice koja označava pojavu takozvane tropske noći, što je za ovdašnje uslove gotovo nezabeležena pojava. Tropske noći su tokom ovog perioda zabeležene širom zemlje, posebno u većim gradovima, usled fenomena urbanog toplotnog ostrva izazvanog nedostatkom zelenih površina. Maksimalna temperatura u Dimitrovgradu tokom ovog talasa iznosila je 38,4 stepena, izmerena u meteorološkoj stanici u Željuši 17. jula, dok tropskih noći nije bilo. Uzrok ovom toplotnom talasu je anticiklon, odnosno sistem visokog vazdušnog pritiska koji je već danima stacioniran iznad područja koji uključuje i Srbiju, a koji blokira dolazak hladnijeg vazduha sa severozapada. Ovaj toplotni talas je već vreliji od dosadašnjeg rekordera po dužini toplotnog talasa iz jula 2012. godine, koji je trajao 12 dana. Naučnici upozoravaju da ćemo u budućnosti, usled klimatskih promjena, doživljavati još češće i intenzivnije toplotne talase. Posebno je opasna pojava 2 ili više ekstremna događaja istovremeno, poput toplotnog talasa i suše, što predstavlja idealne uslove za izbijanje i širenje požara. Nadamo se da će predstojeće osveženje, najavljeno za sljedeću nedelju, doneti olakšanje i prijatnije vremenske uslove širom zemlje.